Toyota je kao i svake godine pripremila posebne uslove za pravovremenu pripremu vozila za otežane uslove vožnje koje nas očekuju u narednim mesecima. U okviru akcije omogućene su razne pogodnosti i raznovrsna ponuda artikala prilagođenih jesenjoj i zimskoj sezoni. Svi kupci nekog od proizvoda iz paketa originalne zimske dodatne opreme u ovlašćenim Toyota servisima tokom decembra 2014. na poklon dobijaju originalno Toyotino sredstvo protiv smrzavanja vetrobranskog stakla. Paket originalne zimske dodatne opreme uključuje zaštitne gumene obloge prtljažnika, hromirane zaštitne lajsne branika, zavesice točkova koje sprečavaju prskanje blata i kamenčića po karoseriji vozila, koja je posebno izražena u jesenjim i zimskim uslovima vožnje, kao i zaštitni tretman Toyota Protectom revolucionarnim premazom koji je potekao iz istraživanja svemirske agencije NASA, a koji obezbeđuje visok nivo zaštite kako spoljašnjih, tako i unutrašnjih površina vozila uz garantovanu zaštitu punih 5 godina. A o akcijama koje Toyota sprovodi kroz svoju prodajnu servisnu mrežu razgovarali smo sa gospodinom Miladinom Vrbaškim, direktorom Toyota Centar Beograd. Do kraja ove godine smo u akciji prodaje Corole i Aurisa sa 0% kamate. To za kupca znači da mi plaćamo kamatu za kupca. Zatim imamo u ponudi finansiranje Yarisa i Aygo, Yaris za 122 evra mesečno, Aygo za 99 evra mesečno. Mi smo jedini diler koji u ovom momentu ima za isporuku odmah model RAV4 koji je izuzetno tražen kod nas i čeka se inače 3 do 4 meseca. A ono što bi izdvojio u svakom slučaju to je Avensis Elegant sa cenom od 21.500 koji u tom paketu ima dosta stvari u odnosu na Lunu, tako da za vrlo malo para dobijete jako puno opreme kod ovog modela. Što se tiče postprodaje, trenutno je kod nas akcija Toyota Jesen, gde kupac ako kupi zimsku dodatnu opremu koja se sastoji od gumene obloge prtljažnika, hromirane lajsne branika, zavesice i zaštite vozila Protect sa garancijom od 5 godina dobija gratis odmrzivač stakla.